Poštovane dame i gospodo, dragi predstavnici država, odnosno firmi, dozvolite mi da vas ukratko upoznam sa aktivnostima Mađarske agencije za promociju izvoza, posebno ističući one elemente koje mogu biti privlačne za firme iz Republike Srpske. Pripremili smo se sa prezentacijom, ali trudit ću se da budem kratak, jer suština ovog poslovnog foruma jeste razgovor među preduzetnicima, predstavnicima firmi. Ovaj slajd želi prikazati da je mađarska privreda u veoma dobrom stanju. Što se tiče broja stanovnika, Mađarska je u sredini zemalja na 94. 95. ali što se tiče izvoza, mi smo 34. 35. na rang listi. Dakle, već godinama izvozimo preko 100 vrednost izvoza je preko 100 milijardi evra. To pokazuje neprekidani stalan rast već godinama. U vezi toga, svakako treba pohvaliti i Agenciju za promociju izvoza i ulaganja, jer su privukli brojne investicije u Mađarsku, a time su jačali i izvozne kapacitete zemlje. Dozvolite mi da ipak budem i pomalo samokritičan, jer struktura izvoza već nije ujednačen. Naime, 80% izvoza proizvode velike međunacionalne firme, a svega 20% malih i srednjih preduzeća, iako su najveći poslodavci upravo mala i srednja preduzeća. I one su pretežno u vlasništvu Mađara. Taj broj se odnosi ne samo na to da su najveći izvoznici međunarodne firme, kompanije, već i to da blizu 80% svih proizvoda iz Mađarske svoje kupce nalazi na prostorima Evropske unije. Dakle, nacionalna strategija izvoza u Mađarskoj je jednostrana jačanje izvoza za zemlje izvan Evropske unije, a druga povećanje udela u izvozu malih i srednjih preduzeća, i to je jedan od glavnih ciljeva vlade i države. Važan element te strategije jeste branding, dakle stvaranje brendova, jačanje brendova. U vezi toga i o čemu je govorio i gospodin premijer, odnosno razvoj mreže dobavljača među mađarskim malim i srednjim preduzećima, dakle da budu u što većoj meri dobavljači velikim međunarodnim kompanijama. Kada govorimo o izvozu, ovo je izvanredno područje, region Zapadnog Balkana, ne samo zbog geografske blizine, već i zbog toga što je Mađarska nedavno prošla kroz proceduru ulaska u Evropsku uniju, jer ja sam već bio zaposlen kada Mađarska još nije bila članica Evropske unije i video sam kakve sve uslove mora zemlja ispunjavati da bi ušla u Evropsku uniju, i tu praksu, odnosno ta iskustva, živa iskustva, možemo lako preneti našim partnerima u Republici Srpskoj. Što se tiče razvoja izvoza, struktura izgleda ovako. Dakle, Ministarstvo spoljne trgovine, odnosno spoljnih poslova, je osnivač Agencije za promociju izvoza.
naša je uloga da upoznamo strana tržišta sa proizvodima iz Mađarske, da pomognemo njihov izlazak na strana tržišta. A HIPA, dakle, Agencija za promociju ulaganja, ima za cilj i zadatak da popularizuje Mađarsku kao prostor za investiranje, ACED za jačanje privrednih ekonomskih odnosa sa stranim firmama, a mi smo proširili tu saradnju ne samo na zemlje iz Karpatskog basena, nego i na Republiku Srpsku, i to za programom za podršku kupovine nabavke agroindustrijskih proizvoda. HEPA, dakle Agencija za promociju izvoza, sarađuje sa svim ambasadama i spoljnotrgovinskim atašeima, zatim stvara i, odnosno održava svoju partnersku mrežu, i pošto je u fokusu region Zapadnog Balkana u privrednom smislu, u diplomatskim odnosima, odnosno u pogledu diplomatije, naša saradnja je veoma uspešna, razgranata i sarađujemo sa 6 zemalja, od toga 5 zemalja koje još nisu članice Evropske unije, i uz njih Albanija. I ako imate bilo kakva pitanja, moći ćete potražiti naše predstavnike. Imamo svoj sto i u prostoru predviđen za posebne razgovore. Dakle, naši poslovni partneri, odnosno stranke, mogu dobiti informacije. Imamo 6200 korisnika iz svih privrednih grana. Nudimo 3 velike grupe usluga. Informacije prema našim firmama. Time omogućavamo i programe edukacije, zatim marketinško istraživanje, odnosno analizu tržišta možemo obezbediti firmama, i to besplatno. Povezivanje privrednih partnera za posete državnih delegacija, privrednih delegacija, učestvujemo u organizaciju poslovnih razgovora, B2B razgovora, pa to obezbeđujemo mogućnost za povlašteno pojavljivanje na međunarodnim izložbama i sajmovima u Mađarskoj. Na tim izložbama i sajmovima redovno organizujemo susrete bilo državnih, bilo privrednih, odnosno predstavnika države ili privrede. U okviru otvorenih raspisa za mađarska preduzeća obezbeđujemo novac za finansiranje troškova marketinga i istraživanja tržišta, a ponekad obezbeđujemo i veće iznose za investiranje u inostranstvu. Dakle, uz kapital firmi koji žele uložiti u inostranstvu, i mađarska država obezbeđuje određeni deo. Na ovom slajdu vidite naše mogućnosti za edukaciju. Mi obezbeđujemo logističku podršku, odnosno edukaciju za privredne firme, ali obezbeđujemo edukaciju, odnosno stručno osposobljavanje fizičkim licima za poslove koordinatora izvoza. Zatim obezbeđujemo informacije
za firme. Imamo posebnu edukaciju za Daleki istok, ali i za region Zapadnog Balkana. I ovi vidovi su veoma popularni među našim firmama. Ovaj slajd pokazuje da je prošle godine smo uz 19 ministarskih susreta organizovali poslovne forume privrednika i zatim pozivanjem visokih državnika obezbeđujemo povezivanje. Recimo, mi smo ministru zdravlja Kanade predstavili mađarske firme iz oblasti medicine. Bilo na taj način da predstavimo naše mogućnosti ili mogućnosti ulaganja, investiranja, ali organizujemo i posete preduzećima, firmama i drugim zainteresovanim organizacijama. Govorio sam o sajmovima i izložbama. Imamo mogućnost za jeftino pojavljivanje na sajmovima i to znači državnu podršku, jer firme mogu se pojaviti na značajnim izložbama, obezbeđeni su im štandovi i to čak uz VIP ulaznice za određeni krug posetioca. Brojne investicije smo podržali putem bespovratnih sredstava i vidi se da koje su najpopularnije zemlje u krugu naših malih i srednjih preduzeća sa aspekta ulaganja u inostranstvu. Mi prvenstveno preferiramo oblik mešovitih preduzeća, bilo gradnju objekata, nabavku opreme, tehnologije, kako bi se mogli pojaviti gotovim proizvodima na ciljnim zemljama. Vidi se da su tri najpopularnije zemlje Rumunija, Srbija i Hrvatska. Te tri zemlje su dobile podršku u dopunsku podršku u iznosu od 130 miliona evra uz sredstva malih i srednjih preduzeća. Ta podrška je dodeljena u saradnji sa Agencijom za pospešivanje investicija i vidi se ipak da su zemlje iz okruženja najpopularnije u krugu malih i srednjih preduzeća. Ovaj slajd pokazuje tri oblasti u kojima vidimo najveće potencijale u budućoj saradnji sa Republikom Srpskom. Prioritet predsedavajućeg Evropskog saveta jeste ubrzavanje ulaska u Evropsku uniju Bosne i Hercegovine, vodoprivreda, kao i zelena energija, dakle obnovljiva energija. Tu su potrebne strukturalne promjene i bilo bi dobro ako bismo u tome mogli pomoći putem tehnologija mađarskih preduzeća. I nekoliko konkretnih stvari o regiji, kakva je naša saradnja sa ovim regionom. Dakle, sa Federacijom Bosne i Hercegovine sklopili smo sporazum o saradnji februara 2024. godine. I iako još nije se ni osušilo mastilo, već planiramo zajedničko pojavljivanje na sajmu za unapređenje zelene energije. Učestvovali smo na sajmu u Mostaru, u Tešnju i nadam se, odnosno i ove godine se možete računati na naše pojavljivanje
bilo u Bosni i Hercegovini, bilo u Republici Srpskoj, prvenstveno u agroindustriji i u oblasti energetike. I dozvolite da i ovim putem da se zahvalim na mogućnosti za naše pojavljivanje ovde i očekujemo vas u poslovnim razgovorima kod našeg stola.